Sinoć se u Donjem domu Britanskog parlamenta prvi put od Drugog svjetskog rata govorilo o ustaškom genocidu nad Srbima, Jevrejima i Romima i ubijanju hrvatskih komunista i savremenim pokušajima revizije istorije. Prezentacija je plod rada Fondacije za sećanje na Jasenovac i Holokaust, dobrotvorne organizacije sa sedištem u Londonu. Puna komitetska soba broj 5 Donjeg doma Britanskog parlamenta, ugledni predstavnici srpske zajednice u Britaniji, ambasada uključujući i Nemačku, univerziteta kao što su Cambridge i London School of Economics, ali i poslanici, domaćin laburistički poslanik Stephen Pound. Cilj prve prezentacije ustaških zločina od Paga do Jasenovca u Britanskom parlamentu je... Ne samo edukacija o zločinima koji su se desili, genocidima nad Srbima, Jevrejima i Romima tokom Drugog svjetskog rata u nezavisnoj državi Hrvatskoj, počinjenog od ustaškog režima. Također imala je za cilj da pokaže šta trenutno stanje u najmlađoj članici Evropske unije, gdje ne samo da se dešava revizionizam istorije, nego se i popularizuje ustaštvo. U Westminsterskoj palati govorio je sinoć i češki novinar David Sladek, autor projekta Neizgovoreni genocid, plod razgovora sa 20 preživelih ustaških zločina na Kozari, koji danas mahom žive u Beogradu i Banja Luci. Za mene od samog početka bio šok samo saznanje da se sve to uopšte dogodilo, jer nisam znao ništa o tome. Ali slušajući ih i osjećajući njihove emocije, na licu mesta bi me ponekad slomilo. Sladek je njihove priče juče preneo dalje. Od 1000 fotografija preživelih izabrao je njih 150. I sve one pokazuju... Ruke, zato što ljudi o svojim osjećanjima dugo nisu mogli da govore. Za mene gestikulacije njihovih ruku predstavlja nemušti jezik, koji je odraz njihove nemogućnosti da govore. Oni rukama otvaraju vrata svog sveta i pozivaju druge da požele da nauče više o njihovim životnim pričama. Glas ustaških žrtava sinoć je prvi put čut u centru britanskog političkog života. U fondaciji ističu da je ovo za njih važan prvi korak u upoznavanju britanske javnosti sa istorijom Drugog svjetskog rata na Balkanu. Za Dnevnik iz Londona, Ivana Miloradović.